Ova tema. Amerika potpuno vjeruje Srbiji i Bosni da su Bosanci i Srbi svi ono u pravu i u redu. Jedino Hrvati kvare tu monotoniju time što i oni služe Bosance i Srbe. Znači Srbiju i Bosnu podržava Amerika, barem ono što javno izgleda. Amerika Bosnu opominje, kritizira, ali uvijek podržava. Amerika podržava i Srbiju, zašto ne bi Srbija nije nikad bila kriva za ništa, nego su bili krivi Hrvati. A Hrvati ne vole Srbe, ali ipak služe i Srbiju i Bosnu, jer i Kolinda je iz Srbije i onaj Stjepan Mesić i Josipović. Znači može biti da Amerika više gradi vojne baze u Bosni i Srbiji nego u Hrvatskoj ili Evropi.